Kijev je formirao 8 brigada koje su spremne za ofanzivne operacije, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Ukrajine, Igor Klimenko. Kako je ranije saopšteno, te brigade su formirane iz pripadnika ukrajinske vojske, policije kao i pogranične službe. Zaključno sa današnjim danom imamo formirano 8 brigada i spremni smo za aktivne ofanzivne operacije, rekao je ukrajinski ministar. Tih 8 brigada su nazvane ofanzivna garda, a u njima učestvuju jedinice Urgan, Krasna Kalina, Gara Dag, Rubež, Spartan, Azov, kao i dve novoformirane Čelična granica i Bes. Mediji podsjećaju da je Kijev u više navrata najavljivao planove o pokretanju kontraofanzive, koja bi uključivala i napad na Krim. Istovremeno, vlasti Krima su sve te inicijative ocenjale kao samoubistvo, ističući da je oduzimanje dela teritorije od moćne nuklearne države jednostavno nemoguće.